Iako je februar mjesec sa najmanjim brojem dana u godini, broj kulturnih programa u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac je veliki. I dalje se na blagajni Doma kulture mogu kupiti karte za koncert grupe Legende. Ljubav i veza sa obrenovačkom publikom traje 2,5 decenije, baš koliko i njihova karijera, jer su jedan od prvih koncerata imali baš u našem gradu, gde će sredinom nedelje održati koncert. U februaru obično imamo koncert Legendi, tako i ove godine, 13. februar u 20 sati, grupa koja slavi četvrt veka rada, koji su veoma vredni i odlaze u inostranstvo, za naše ljude nastupaju i od Kanade do Australije, u Obrenovcu 13. februara. Nakon Aladina i Ferdinanda, mališani će narednog vikenda moći da pogledaju još jedan sinhronizovani crtani film. Za vikend 16. i 17. bogat filmski program, za decu 17 sati Ko se boji Vuka, još drugi deo, a u 20 sati Bohemska rapsodija. To su filmovi sa cenom koja je pristupačnija nego u Beogradu, u centru grada i u tržnim centrima i u multipleks bioskopima, tako da pozivamo naše sugrađane da dođu da pogledaju ova dva filma. Od 20. februara nastavlja se ciklus besplatnih filmskih projekcija. Sredom od 20 časova prikazivaće se ciklus iranskih filmova, a nakon toga na repertoaru će biti francuski filmovi. Imamo redovno sredom publiku koja zna da može da pogleda kvalitetan nekomercijalni film sredom i imamo otprilike 70 prosječno gledalaca na takvim projekcijama. U okviru ciklusa u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac biće prikazano 6 iranskih i 4 francuska filma.